Plava boja policijske uniforme zaštitni je znak u porodici Banduka. Mladi bračni par Ivana i Dušan Banduka pripadnici su MUP-a Republike Srpske. Dušan će kao pripadnik žandarmerije 9. januara po treći put biti u počasnom ešalonu na ponos supruge i djece Njegoša i Teodore. Kada su prije 7 godina veoma mladi stupili u brak, porodice su bile zabrinute za njihovu budućnost. Ipak, Ivana i Dušan dokazali su da ih je spojila istinska ljubav i podržavajući jedno drugo, odgajajući djecu, oboje su uspješno završili policijsku akademiju. Morali smo da sve obaveze da poslažemo da bismo sve mogli da postignemo, inače kako bi drugačije. Problem je bio i to što smo bili u karantinskim uslovima, tačnije tamo smo bili zatvoreni non stop, svih 6 mjeseci smo tamo bili, jako rijetko smo išli kući i to mi je jako teško palo jer ipak kući me čekaju 2 male djece kojima je majka najpotrebnija u ovom periodu života. Ivana je nedavno promovisana kao kadet policijske akademije u Banja Luci, a kaže ne bi uspjela bez Dušanove pomoći i podrške. Plavu uniformu oboje su obukli iz ljubavi prema policijskoj službi. Ovaj posao jako volim, sve više i više mi privlači zbog obuka, zbog kolektivnog rada, zbog timskog rada, žandarmerije. Nedavno sam i vozač borbeno-oklopnog vozila BOV. Šta znam, trenutno sam pripremljen za 9. januar. Gazimo i šalon za istočno Novo Sarajevo. Velika je čast nositi policijsku uniformu. Zapravo ljudi ne shvataju koliko je težak posao policijskog službenika, to mogu da shvate tek kad obuku ovu uniformu. Mi smo u službi građana, u svakom momentu građani mogu da nam se obrate. Kao prvo mi predstavljamo građane, predstavljamo državu, a tek onda predstavljamo zakon i državne službenike. Osim toga, policijska uniforma i za Ivanu i za Dušana je porodična tradicija, jer Ivana je odrastala uz strica policajca. Uz njih dvoje, svoj doprinos bezbjednosti građana, noseći prezime Banduka, trenutno daje 5 policijskih službenika. Prema svemu sudeći, još će ih biti. Voliš li ti što su mama, tata policajci? Da. Ponosan si na njih? Da. A šta ćeš ti biti kad odrastiš? Policajac. Kratko i jasno odgovara 6-godišnji Njegoš, zaštitnik mlađe 3-godišnje Teodore, koja kaže da će biti šefica i to bratu.